Na ovogodišnjoj manifestaciji Susreti sela učestvovali su predstavnici 7 svrljiških sela u 5 ekipa. Samostalno su se takmičila sela Prekonoga, Plužina i Niševac, dok su udružene bile ekipe sela Grbavča i Lalinca i Crnoljevice i Manojlice. Svaka ekipa imala je po 2 susreta, a žiri je ocenjivao takmičare u pastirskim sportskim disciplinama i kulturno-umetničkom delu programa. Takođe ocenjivane su i etno sobe. Pobednici susreta sela proglašeni su na 9. Belmužijadi, gde su prikazane i najbolje ovogodišnje tačke. U sportskom delu najviše uspeha imala je ekipa Grbavče-Lalinac. Drugo mesto osvojila je Plužina, a treće mesto Niševac. Za kulturno-umetnički program, oko kojeg su se sve ekipe najviše trudile, prvo mesto osvojila je ekipa iz Prekonoge, drugo mesto Niševac, a treće mesto dele sve ostale ekipe. Najlepšu uređenu etno sobu imala je ekipa iz Niševca, koja ove godine ponela i titulu najboljeg organizatora. Predstavnicima ekipa nagrade je uručio Zoran Gavrilović, direktor Centra za turizam, kulturu i sport. Organizator ovogodišnjih susreta sela bio je Centar za turizam, kulturu i sport, a pokrovitelj opština Svrljig.